Dobar dan, ja sam Petar Brzica, dolazim iz Makarske i student sam prve godine studija informatike na FPMOZ-u. Član sam udruge Switch te pohađam školu programiranja koja je slobodna za sve studente iz bilo kojeg faksa. Također sam član sekcije za tehničku podršku unutar udruge Switch te radimo na održavanju računalne opreme na fakultetu. Naš trenutno najzastupljeniji projekt je učionica 108 na kojoj se evo i upravo sada radi. Pri pridruživanju sam imao neko osnovno znanje, no uz pomoć kolega i udruge Switch sam stekao puno više znanja. Pozivam sve vas, slobodne studente Sveučilišta u Mostaru, koji imate vremena i volje da se pridružite nama. Imate sastanke u učionici 118 u Iticu na FPMOZ-u u četvrtkom u 5 do 7 sati. Hvala.